Osnovna škola Nikola Tesla iz Pribojske banje sa radom je počela 1853. godine i kao takva je radila i postojala u okviru manastira Sveti Nikola. 22. maj Srpska pravoslavna crkva obeležava kao praznik poznat u narodu kao letnji Sveti Nikola, što je ujedno i slava manastira, pa tako je isti datum godinama unazad obeležavan i kao dan škole. Pozdravljajući prisutne goste, učenike i roditelje, direktor ove obrazovne ustanove na kratko je ukazao na rad škole i njen put ka savremenom dobu kada je nastava u pitanju. Zato mi smo učestvovali na nekoliko projekata. Učestvovali smo radili smo projekat za konkurs koji je izdalo Ministarstvo pravde i prošli smo taj projekat i mogu ovom prilikom da vas obavestim da smo dobili, na osnovu tog projekta, dobili smo 790.000 dinara. Tako smo dobili i od donaciju od Elektromreža Srbije 490.000 dinara. I to će... će nam pomoći da opremimo učionice savremenim sredstvima. Ovo je ujedno bila i prilika da se učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima uručeni priznanja za svoj rad i trud. Prisutni gosti i prijatelji uživali su bogatom kulturno-zabavnom programu koji su pripremili učenici škole.